ću vam sad reći, pa znači postoji tvrtka, zove se Integrirani prijevoz Zagrebačkog područja, IPZP. Ta tvrtka je osnovana još 2014. godine. Mislim, i zapravo sa dobrom idejom da se znači i 60% je vlasnik grad Zagreb, 30% Zagrebačka županija, 10% Krapinsko-zagorska županija. I sama ideja je bila dobra da se uvede taj, znači karta integriranog prijevoza, da vi kupite kartu, ne znam, u Krapini i da se možete do koje god točke želite doći u gradu Zagrebu ili Zagrebačkoj županiji, da s tom jednom kartom možete koristiti ti ZET, nekog lokalnog autobusnog prijevoznika, HŽ ili nešto. U konačnici pa tako vam funkcioniraju Cirih, Frankfurt, Beč, München, Kopenhagen, mislim pa to je ono što kažem, pa sve izmišljeno ljudi dragi. I kad je gospodin Tomašević došao na vlast 2021. godine, a da stvar bude gora, ta tvrtka je smještena na trgu Stjepana Radića broj 1, naši Fokusovi gradonačelnici iz Zagrebačke županije su intenzivno stiskali gospodina Tomaševića da se nešto pokrene po tom pitanju, jer ta tvrtka ništa, ona jednostavno 90% svog budžeta uvijek trošila samo za zaposlene i nula rezultata. I ono što je žalosno, da evo 2 godine da se gradonačelnik Zagreba, ne znam, Petri Škrobot iz Samobora, da se uopće ne javlja na telefon, da ne odgovara na mailove, pa sve i da vi niste zainteresirani za taj projekt, onda je pitanje elementarnog bon tona, da barem kažete ljudi, od toga ništa, hvala lijepo ovoga. Ali to bi bilo odlično, vlak od Podsuseda tamo do Beke od Jankomira do Samobora, Svete Nedelje, u onaj dio grada, zapadni dio Zagreba bi riješio 60% prometa. Pa to je prometni gužve. Pa ujutro kad sjednete u auto, šta prvo čujete? Kolona na obilaznici ovo, kolona kod Lučkog ovo, kolona na čvoru Kosnica ovoliko. Pa 30.000 automobila nam dolazi iz Zagrebačke županije svaki dan u grad Zagreb. Pa zar netko misli da ti ljudi... Upravo je gospodin Tomašević govorio da se poveću promet za 40.000 automobila. Pa da, ali ljudi, pa niko normalan ne želi doći stajati u koloniju 6 km, nego dolazi jer nema alternativu. A sad znam, evo postoji tamo Podsused, željeznička stanica u Podsusedu. Evo postoji parcela koja je u vlasništvu grada Zagreba. Tamo sad trenutno se na divljaka parkira 20 auta, jedni na druge, ovo sve skupa. Ajde zamislite da evo tamo stavimo kvartovsku garažu, onu rotacijsku, ne znam, 250-300 mjesta, dolazi čovjek iz Aprešića, tamo ostavi auto, uđe na vlak, na glavnom kolodvoru za 7 minuta. Evo, to su rješenja